Na bulevaru Kralja Petra I u blizini raskrsnice sa Kisačkom ulicom puštena je u rad 15. po redu NS Bike stanica. Direktor javno-komunalnog preduzeća Parking Service Stevan Lugonja ovom prilikom je izjavio da je otvaranjem 15. stanice NS Bike postao veoma ozbiljan sistem alternativnog prevoza u gradu. Meni je neobično drago što mogu da kažem da je ovo 15. biciklistička stanica u okviru našeg NS Bike sistema. Izgradnjom ove stanice naš NS Bike sistem je zaista postao ozbiljan sistem alternativnog prevoza u gradu. Prilikom izgradnje ovoga parkirališta, odnosno ove NS Bike stanice, pored mišljenja naših stručnjaka, mi smo se vodili i mišljenju i potrebama naših korisnika, naših sugrađana. Otvaranju stanice prisustvovao je i Nemanja Milenković, direktor fondacije Novi Sad 2021, Evropska prestonica kulture, koji je istakao da je Novi Sad prepoznat kao grad biciklista, te pozdravio napore parking servisa da promoviše i podrži ovaj vid alternativnog prevoza. Novi Sad jeste i u prethodnim godinama i decenijama bio prepoznat kao grad biciklizma pre svega i infrastrukture koje to omogućava, poznat čak i na prostorima nekadašnje Jugoslavije. Ovim zapravo se samo potvrđuje to jer sve veći broj turista koji dolazi i gužve koje imamo, što donosi svakako turizam sa sobom, je potreba da zapravo i drugačije funkcionišemo u gradu. Prošle sezone sugrađani su bicikle koristili preko 20.000 puta, a pored ove stanice NS Bike System obogaćen je i sa još novih 50 bicikala.